teško daje golove, a u ovom kolu dodali su jedan, koji im je bio dovoljan za 3 boda. Domaćima je posao olakšalo isključenje odbrambenog nogometaša Čelika kada je na samom startu utakmice u 5. minuti Dudić krenuo ka golu Čelika, a duel sa posljednjim igračem Čelikove odbrane, Zahirovićem, Jelić je okarakterisao kao start za crveni karton. I pored